Prošle godine na teritoriji Srbije u saobraćajnim nesrećama poginuo je 31 traktorista, a više od 300 ih je povređeno. Kako bi se brojke smanjile, važno je raditi na preventivi, odnosno edukaciji svih učesnika u saobraćaju, pa tako i samih traktorista, rekao je Vladimir Ćurčić iz Agencije za bezbednost saobraćaja, koji je održao predavanje u Novom Selu kod Vrnjačke Banje. Agencija za bezbednost saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetom u Vrnjačkoj Banji i mesnom zajednicom Novom Selo realizuje danas jednu aktivnost namenjenu ka povećanju bezbednosti traktorista u saobraćaju. Mi godinama unazad imamo odličnu saradnju sa savetom i ovo je još jedna u nizu aktivnosti koje sa njima realizujemo. Na edukativnoj tribini za traktoriste bit će reći o nekim važnim stvarima koje traktor mora da ispunjava kao vozilo da bi učestvovao na putu. Biće reći o značaju ispravnosti traktora, značaju korišćenja žutog rotacionog svetla, table za označavanje sporih vozila, kao i same tehničke ispravnosti traktora kao vozila, kako bi bio bezbedniji u saobraćaju. Takođe, vozači traktora će se podsjetiti na važnost i značaj bezbednog učestvovanja u saobraćaju i skrenuće im se pažnja na neke negativne posledice koje nebezbedno ponašanje može prouzrokovati. Pravi domaćin je bezbedan u saobraćaju, kažu u agenciji. A da biste bili bezbedni i vi i ostali učesnici u saobraćaju, najvažnije je da vam traktor bude ispravan, da ste dobro osvetljeni, da je brzina prilagođena uslovima na putu, propisima, kao i teretu koji vučete. A koje su to najčešće greške koje dovode do saobraćajne nesreće u kojoj je učestvovao traktor? Uglavnom to su greške koje se odnose na neispravnost traktora kao vozila kada učestvuje na putu, zatim neispravna signalizacija na traktoru. Najveći broj saobraćajnih nezgoda dogodi se, ako pričamo o traktoru kao vozilu, u tom zadnjem levom ćošku i prednjem levom ćošku. Jedan od razloga tom zadnjem levom ćošku zašto se saobraćajne nezgode događaju jeste taj što nije ispravna signalizacija, vozači ne mogu da ih uoče na vreme sa određene, da kažem, distance kako bi preduzeli odgovarajući manevari kako bi izbjegli nezgodu. Ako pričamo o učešću traktora sa prikolicom, isto veliki broj saobraćajnih nezgoda se događa u tom zadnjem levom uglu i izuzetno je značajno koristiti table za označavanje priključnih i sporih vozila gde vozači mogu sa određene distance da ih uoče kako bi mogli da imaju doznanja da se radi o učestvu sporog vozila na putu i kako bi mogli na vreme da reaguju svoju brzinu prilagode stanju i uslovima puta. Na teritoriji opštine Vrnjačka Banja tokom prošle godine nije bilo poginulih traktorista, a cilj je da se takav trend nastavi i u buduće. Ovo je samo jedna od akcija koje sprovodimo sa Agencijom za bezbednost saobraćaja. Prioritet smo dali sada na traktoriste. Nastavit ćemo saradnju sa agencijom i u daljem periodu. Vrlo je važno podsjetiti sve na propise, vrlo je važno na statistiku upozoriti ljude kako bi imali to negde u glavi. Čak i ako vam je njiva blizu sela, kuće, pa čak i ako ste krenuli traktorom samo po nešto, časkom, kako se kaže, propisi se moraju poštovati kako bi se izbjegla nezgoda. Svi propisi za traktore koji su doneti tokom posljednjih godina, a koji su bili dočekani sa negodovanjem, daju rezultate kad je bezbednost saobraćaja u pitanju, dodaje Ćurčić. Broj saobraćajnih nezgoda s učešćem traktora kao vozila se iz godine u godinu smanjuje i to je dobar rezultat. Rekao sam malo prethodne godine 31 traktorista poginuo u saobraćajnim nezgodama i nadamo se da će ove godine taj broj još više pasti kako bi se približili onoj cifri od nule kroz neki period. Znači to je permanentan proces gde mi ne možemo sad za jednu godinu očekivati da kažem da se taj broj drastično smanji. Nama je cilj da taj broj stalno pada, da se smanjuje kako na kraju ne bi imali poginule traktoriste u saobraćaju. Dakle, postoji niz detalja koji su važni za bezbednost traktorista u saobraćaju. Jedan od njih je i detalj čistih guma, jer blato koje traktori iznesu sa njiva na kolovoz ugrožava sve učesnike u saobraćaju. Zatim tu je ispravnost vozila, jer je samo ispravan traktor bezbedan traktor. Zatim osvetljenost, brzina kretanja, kao i pravilno raspoređen teret u priključnom vozilu. Za kraj ističemo nešto što važi za sve učesnike u saobraćaju, a to je vožnja u alkoholisanom stanju koja je čest razlog saobraćajnih nesreća.
Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosavjeti.rs, sajt koji nudi odgovore.